Obrtnička komora Tuzlanskog kantona bilježila je i 2021. godinu blagi porast otvorenih obrta na osnovu zatvorenih. 21 obrt je više otvoren u Tuzlanskom kantonu. Tu su otprilike lokalne zajednice Živinice, Gračanica, Tuzla koje su imale porast otvorenih obrta, dok je u manjim sredinama poput Sapne, Čelića, Teočaka, Kladnja, više u poljoprivrednom sektoru bilo zatvorenih obrta. Ono što očekujemo i u prvom kvartalu je bilo blagi porast otvorenih na osnovu zatvorene obrte i u ovoj godini očekujemo da sa našim aktivnostima barem zadržimo nivo obrta koje smo imali u 2021. godini. A to neće zavisiti isključivo od Obrtničke komore Tuzlanskog kantona, to će zavisiti dosta i od izvršne vlasti koja treba da riješi određene probleme zakonske regulative kao što su u zdravstvu povrede na radu gdje snose poslodavci i obrtnici, zakon koji su donijeli zaštitu na radu koji nije sprovodiv, on se podhitno mora dopuniti da bi i obrtnici mogli prilagoditi svoja poslovanja samom zakonu i da posluju u sistemu koji je prihvatljiv za sve koji se bave biznisom u Tuzlanskom kantonu i Federaciji Bosne i Hercegovine.